Povoljnije stanove mladi u kantonu Sarajevo moći će da kupe na 4 lokacije. Juče je objavljen poziv za utvrđivanje liste reda prvenstva mladih za kupovinu stana po osnovu predinvestiranja u podsticajnu stanogradnju. Pored toga, vlada kantona Sarajevo trebala bi obezbijediti pomoći za mlade koji su već kupili stanove u ovoj i prošloj godini. Tim povodom naš gost je Enver Hadžiahmetović, ministar komunalne privrede, infrastrukture, prostornog uređenja, građenja i zaštite okoliša kantona Sarajevo. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Hvala vama što govorite za novi dan i prije svega, gospodine Hadžiahmetoviću, da vas pitam do koliko godina smo to mladi u Bosni i Hercegovini i koja je gornja starosna granica za apliciranje? Ja koliko znam po zakonu je to 30 godina, ali evo mi smo malo to prešli. Tako... Vi ste dali mladim u kantonu Sarajevo da duže budu mladi. Pa, pošto smo mi inače kao nacija i ovdje mlađi djelujemo, onda smo rekli do 38 godina. U Sarajevu se sporije stari, jel? Da. Koje pogodnosti su ponuđene mladima sa nerješenim stambenim pitanjem u kantonu Sarajevo? Pa naravno, mi smo evo, prije dvije godine, da kažemo, pokrenuta je bila inicijativa i to je bila uglavnom subvencija za mlade. Smatramo da je to dobra stvar kad dobije mladi 5, 7, 10 hiljada maraka. Međutim, ova vlada je htjela u januaru, kad je dogovarala budžet i tako dalje, da napravimo jednu situaciju u kojoj zaista mladima možemo bolje da pomognemo. A to je da mu učestvujemo više, sa više sredstava, način otplate, lokacije i tako dalje. I onda smo, negdje vlada donijela dakle, odluku negdje 3 miliona maraka da utroši u poticaj gradnje. Dakle, prije nego što se stan napravi. Ovo je bilo, ono, kako kažu, post. Dakle, kad se stan već kupi pa se davala, sada idemo unaprijed. Dakle, stan još nije otkupljen i želimo da učestvujemo sa mladima na taj način da mlade privolimo da ne idu vani, da riješe svoje pitanje i da zaista imaju pravi benefit. Jer mi sada imamo mogućnost, dakle, mi dajemo 25.000 maraka na stan koji se ugovor napravio o kupovini tog stana i mislimo da je to jako dobra stvar. Dakle, u obzir dolaze lokacije koje su, gdje su stanovi u gradnji, odnosno u planu gradnje. Pa gledajte, mi smo prvo htjeli da to budu samo naši kantonalni stambeni fondovi. Mi imamo dva kantonalna stambena fonda i onda smo planirali da to preko njih uradimo. Međutim, imali smo od mladih, od javnosti prigovore. Mi želimo da učestvuju i drugi investitori, izvođači, oni koji imaju stanove u gradnji ili u fazi gradnje, pa da nam ponudimo lokacije. Mi zbog toga smo raspisali jedan konkurs, javni oglas, gdje su se prijavili svi investitori. Nažalost, nismo baš zadovoljni sa količinom i brojem investitora kao i stanova. Jel? To je broj od 13, rekao ste. 13 stanova. Zaista to a zašto tako mali odziv? Pa, evo, znači, to su poruke koje se nama daju prvo ministarstvo i svima ostalim. Nema puno stanova u gradu koji se prodaju, novih stanova. Dakle, jedna situacija koja bi mogla da bude zabrinjavajuća u nekom narednom periodu. Dakle, mladi do 38 godina imaju mogućnost aplicirati za podsticaj od 25.000 konvertibilnih maraka za jedan od 113 stanova na Iliđi, Buće potoku, Vogoši, Ilijašu. Jesu li to te lokacije? I Šipu. Da. Koja je kvadratura tih stanova? Postoji li tu neko ograničenje da mogu aplicirati samo ukoliko kupuju stan određene kvadrature? Pa ne, gledajte, znači mi smo u i raspisivanju dakle javnog oglasa za investitora nismo navodili koja je to kvadratura stana. Dakle, međutim ono što smo vidjeli u ponudi to je od 31 do 86 kvadrata. Dakle, najmanji jednosoban stan je u Vogošći, u Ilijašu je 31 metar kvadratni do, ne znam, 86 Buća potoku, čini im se, ili na Iliđi, tako negdje. Dakle, to su stanovi u tom rasponu. Mislimo da je to kvadratura koja je bila interesantna za mlade i mislimo da vrlo interesantno, recimo za jedan stan, da kažemo, koji svodi kao dvosoban od nekih 45 kvadratnih metara, može se dobiti za 50.000 maraka. To je zaista i plus ako kažemo da je to... Na kojoj lokaciji? Pa evo, recimo, 45 kvadrata, 50.000 maraka. Pa evo, recimo, to je u Vogošći, u Ilijašu, pa možda čak i na Iliđi. U par stanova imate. Dakle, plus to računate nakon što vi date što mi damo, subvenciju od 25.000 maraka. Dakle, to je stan koji košta 75.000 maraka, 76.000 maraka. Nakon što mi su... Zar ima stanova od 75.000 maraka, 45 kvadrata na području kantona Sarajeva? Ne, pa evo, znači od 1800 maraka recimo po kvadratu, to je 80.000. Imamo od 57.000 maraka, 56.000 maraka, 31 kvadrat. Jel?
Šta je 31 kvadrat? Gledajte, to se vodi kao jednosoban stan. Dakle, mladi, jer ovo nisu samo bračni parovi. Znači, mladi koji se školuje, koji želi, to je jednosoban stan. On će dobiti, znači imamo stanova gdje se može za 31 kvadratni metar dobiti za 31 jednomarak. Pa to je ekstremno jeftino. Ali je dobro, dakle, nije ovdje uslov da to bude porodica, da to budu bračni parovi kako je nekad bilo, čini mi se. Dakle, ovdje može bilo koji pojedinac do 38 godina, student da aplicira i da dobije mogućnost da kupi stan od 1000 maraka po kvadratu. Pogotovo, recimo, ako je neki sportista pa ima neke medalje, pa je recimo neke porodice, pa ima neku invalidnost. E, hajde jasno to da nam kažete. Šta su uslovi? Ko može aplicirati? Dakle, prvi je uslov između 18 i 38 godina. Da je državljan Bosne i Hercegovine, da ima prebivalište u kantonu Sarajevo, da nema na sebi, da se ne vodi nekretnina, stan i tako dalje. Znači, da nema osiguranu stambenu pitanju. To su oni osnovni uslove. E sad, kasnije, za kriterije, za bodovanje, imamo kriterije u kojem se navodi stručna sprema. Dakle, naravno da je doktor nauka, moramo ga izdvojiti, jer to su ljudi koji su interesantni za ovu populaciju, za ovaj kanton. Visoka sprema, srednja sprema, niža sprema i tako dalje. Imamo uslovo ako je član ti populacija koje su hendikepirane, znači porodice poginule. Imamo invalidnost, ako je neko invalid 20, 30, 50, 60%, također ima tu. Povoljnost je za mlade bračne parove, i bračne i vanbračne parove. Znači, ukoliko oba člana, oba partnera, spadaju tu grupu od 18 do 38 godina, na kraju im se dodaje 30% na ukupnu vrijednost. Tako da oni imaju zaista tu jedan veliki benefit. Dalje, članovi porodice, ako imamo recimo bračni par sa dvoje djece, svaki član porodice nosi 5 bodova. Dakle, mislim, morali smo napraviti jednu, da kažem, realne uslove koji zaista na kraju će oslikavati kome zaista, da kažem, je preče da dobije taj stan, jer imamo 113 stanova, a vjerovatno ćemo imati više aplikacije. I kažete, prednost će imati oni sa većom stručnom spremom, članovi šehidskih porodica, porodice sa više članova, a bodove će donositi naučni radovi, osvojene medalje. Poziv će biti otvoren mjesec dana. E sad, svoje nezadovoljstvo ovim prioritetnim grupama koje sam ja upravo navela izrazila je predsjednica Udruženja Zaboravljena djeca rata Ajna Jusić. Ponovo su ta djeca zaboravljena. Nema ih među ovim prioritetima za bodovanje. Hoćete sam ponoviti, djeca, to su djeca? Znate li za Udruženje Zaboravljena djeca rata? Pa, znači, to nije, to nije uzeto u obzir u ovom tu. Mislim, znači, mi tu možemo još navesti vjerojatno još neki... Znate li za Ajnu Jusić, predsjednicu Udruženja Zaboravljena djeca rata? Znate? Nismo imali tu informaciju, to saznanje kada je komisija pravila, da kažemo. Nije uzela to u obzir. Mislim, to ne samo to, vjerojatno ima još tu stvari koje... Dakle, zaboravljena su ta djeca i ovaj put. Ne samo ta djeca, zaboravljena su vjerojatno i neka druga koji su recimo možda trebali da budu. Ali ovo je prva godina ovog, da kažemo, na ovaj način sufinansiranja. Dakle, vjerovatno ćemo sva iskustva iz ove godine pretočiti u narednu godinu koja će vjerovatno morati u prvoj polovici iduće godine ponovo da bude ista ova tema. Dakle, mi sada, ovo je neki testni ili kako bi rekao pilot projekat. Dakle, mi sad u ovom trenutku vjerovatno ćemo imati mnogo problema, mnogo propusta. Mislim, to mi moramo da prihvatimo. Mi smo sada ovo uradili, komisija je uradila na osnovu raspoloživih, da kažemo, pravili smo neke unutarnje ankete. Ministri su nam davali svoje prijedloge, pa ministar obrazovanja kaže mi želimo to, ministar Zaboračka kaže želimo to, ministar za visoko obrazovanje. Znači, jednostavno smo taj konglomerat uzeli svi i na osnovu toga smo napravili ove kriterije. Pretpostavljam da će idući javni oglas koji će uslijediti iduće godine. Hoćete li imati idući put u vidu evo Udruženje Zaboravljena djeca rata i tu djecu iz te kategorije? Vjerujte da smo imali tu informaciju, ja lično kao ministar, ništa nas nije koštalo da smo u toj nekoj A, B, C, D, E tački stavili i taj dio, zaista. Ali evo, sada imate tu informaciju. Nadam se da ih nećete izostaviti sljedeći put. Dobro, hajde da se malo dotaknemo ovih pozitivnih stvari u cijeloj ovoj priči. A čini mi se da je pozitivno i to što, kako rekoste, dakle, nije ograničena ta kvadratura u mjeri da su to samo izuzetno mali stanovi, kako je bio slučaj, recimo,
u prethodnoj vlasti, čini mi se, da je bilo da mogu subvencije, ako se ne varam. Je li bila ta odredba da subvenciju mogu dobiti i podsticaj samo oni koji kupuju stan do, ne znam, 40 i nešto? Nego je bilo ograničeno sa iznosom, čini mi se, bio je iznos 110.000 maraka ili tako nešto, čini mi se. Da je, što samim tim podrazumiva i manju kvadraturu stana. Pa, da, jer po kvadratu je ideje. Tako da je, i to ovaj put, dakle, i u opticaju su i stanovi koji su preko 80 kvadrata. 86 kvadrata. Međutim, gledajte, ovo sad o čemu vi govorite, to je subvencija bila. Mm-hmm. Dakle, to je bilo nešto što je već kupljeno. I ovo je sada već neki poticaj u smislu unaprijed što se dogovaramo. I mi smatramo da ne možemo tu biti ograničenje. Zašto? Pa imamo tu, recimo, kadrova koji su na neka ljevo sportski radnici, koji su dobro situirani, gdje nam je želja da taj osoba bude u našem gradu, da ostane u našem gradu. Kako će ostati? Pa evo, mi ćemo omogućiti da uzme stan, da bude, možda nije ni državljan naš, možda je privremeni ovdje, da će mu to biti interes da ostane u ovoj državi. Dakle, mi smatramo da na ovaj način možemo da sufinansiramo, bez obzira koja je kvadratura. Nažalost, ovoga puta nismo imali dobar odziv, da kažemo, investitora koji su privatna lica, odnosno firme. Ja se nadam da ćemo nekim novim modelom u budućnosti moći obezbijediti puno bolje uslove, a to je da kanton, vlada kantona, svoje zemljište koje je interesantno, koje je na dobrim lokacijama, omogući ovom ministarstvu da za idući oglas vidimo da naš kantonalni stambeni fond dobije to zemljište i gradi na tom zemljištu zgradu kompletno samo za mlade. Ako imamo sada po nekih 4-5 duluma ili 4-5 hiljada kvadratnih metara negdje na otoci, na Malti, koje pripada vladi kantona, da zaista pravimo zgradu samo za mlade. To bude 200 stanova samo za mlade. Da, to bi bili neki konkretni koraci u onoj namjeri koja se stalno onako ponavlja kao fraza da hoćemo da zadržimo mlade ovdje, a ništa se konkretno ne radi. To bi zaista bio jedan konkretan korak. Ovo je realna stvar. Dakle, ovo ništa nešto nije što je u oblacima. Ovo je realno. Dakle, ako imate 4000 kvadratnih metara na otoci, zašto to sutra vlada ne proglasi interesom za mlade i dodijeli kantonalnom stambenom fondu? Dakle, od trenutka kada se aplicira na dozvolu do trenutka kada ti stanovi budu, to je maksimalno 2 godine. Dakle, na ovaj poziv koji je otvoren juče, reagovali su mladi koji su već kupili stanove u ovoj ili u prošloj godini. Vi ste rekli i njima ćete pokušati da pomognete. Na koji način? Da. Ovo ministarstvo i lično kao ministar ću se zalagati na vladi. Oni kažu da su diskriminisani. Dakle, diskriminacija je nastupa onda kada neko kaže nećete dobiti ta sredstva. Dakle, zaključak vlade, skupštine kantona, čini mi se u maju mjesecu kad je bila, je bila ovako. Prva opcija je ide se na poticaj, druga opcija je ide se na subvenciju. Prema tome, ako neko taj drugi ignoriše, a može da uradi, onda je diskriminacija. Znači, mi sada kao ministarstvo, ja kao ministar kažem da ćemo mi u rebalansu budžeta nastojaću da sredstva koja nismo utrošili na druge projekte, da ih usmjerim u ovaj dio. Ako je to, karikiramo sa ciframa, 2 miliona maraka, to znači 200 mladih koji su kupili stanove ili bračnih parova će moći da dobije po 10.000 maraka. Ja sad govorim onako okvirno. Ili ako je to veći broj, ali je moguća opcija i jako realna opcija. Znate, u nas je budžet ove godine 160 miliona maraka je manji u odnosu na prošli budžet. Ne znamo će li ova četvrti val biti opasan. Tako da niko sada nema pravo da govori u ime vlade i da kaže to će biti sigurno. Ali vjerujte da je interes ove vlade kao i ovog ministarstva da tu populaciju ne zaboravimo. Mislim, to je opći interes. A šta ako se desi težak četvrti talas koronavirusa koji će zahtijevati uštede na svim poljima? Pa ja opet mislim da će biti to, samo će biti pitanje koji je iznos. Znate, prošla vlada je dala po 7.000 maraka. Pretrošla vlada, ona iz 19. šestorke, je dala 10.000 maraka. Dakle, ova prošla vlada je dala 2,5 miliona, ona tamo vlada je dala 4,5 miliona. Dakle, pitanje je koliko imate novaca, koliko imate aplikanata. Jer sutra kada oglas objavimo, javit će se 100 mladi, 200 mladi, 300 mladi.
ako se javi 200 mladih, onda je moguće da se i sa teškom godinom možemo da im subvencioniramo. Cijene stanova su porasle zbog poskupljenja građevinskog materijala. Kakve su danas cijene stanova u Sarajevu i u kantonu Sarajevo? Koliko su zapravo porasle cijene po kvadratu? Pa gledajte, cijene su zaista strašno su porasle. Čak mislim da ne postoji neka najnovija analiza, ona se čak mijenja, da ne kažem, iz dana, na dnevnoj bazi, vjerujte. Dakle, stanovi za koje smo mi, za neke investitore koje smo tražili od njih da nam budu pri ruci kad budemo raspisali ovaj oglas za to, nudili su nam po 40-50 stanova. Do trenutka kada smo objavili oglas, oni su prodali te stanove. Bila im je cijena 1700 maraka po kvadratu. Dakle, mi sada nemate stana u Sarajevu, u novogradnji, na lokaciji koja je iole, da kažemo, ispod 2000 maraka. Imate ovdje Logavina ulica u Starom gradu. Pitao sam investitora koja je cijena kvadrata, kada je 4500 maraka. 4500 maraka. I znate šta? Prodate svi stanovi. Pa ko kupuje te stanove toliko skupo? Prvo što ih nema. Znači, nema ih na tržištu. Drugo, ima i za svakog ima klijentela, tako je i za te stanove imaju ljudi koji će to kupiti. A postoji li tendencija pada tih cijena ukoliko ne bude, ali evo vi kažete postoji, potražnja kupuje za stanove i sve bude rasprodato. Imamo još jedan problem o kojem nismo pričali, razgovarali, vjerojatno će to biti tema nekih budućih, a to je što je ova godina i prošla godina, vi znate da je prošla vlada donijela dvije, da kažemo, odluke gdje se bukvalno zabranjuje gradnja. Imali smo studiju o ventilacionim koridorima gdje je prošlo ministarstvo skoro godinu dana uslovljavalo sve općine da ne mogu izdavati urbanističke saglasnosti i dozvole za građenje ako nisu svoje regulacione planove usaglasili sa studijom. Drugim riječima, to je odluka, smatram, politička, gdje niko nije mogao, znači regulacioni planovi se ne mogu preko noći promijeniti. Drugim riječima, općine nisu mogle da izdaju uopće saglasnosti ni odobrenje za građenje u tom periodu. Mi smo pravili analize. Mislim da je u pitanju negdje oko milijardu eura koje sad čekaju, investitori čekaju, ne mogu zbog ovih zakonskih regula. Dakle, imamo s jedne strane koridore, studiju o ventilacionim koridorima, a imamo s druge strane proglašenje nacionalnim spomenikom krajolika grada Sarajeva, u kojem bilo što da bi sad gradio, moraš dobiti dozvolu od te komisije i Federalnog ministarstva prostornog uređenja. Dakle, to su stvari koje sada u Sarajevu dodatno pogoršavaju. Ne može se zakonski, dakle formalno pravno, ne možeš dobiti dozvolu za građenje, odnosno urbanističku saglasnost. To su veliki problemi. Mi imamo sada atraktivnih lokacija. Mi ne možemo da izdajemo dok se ne riješi, a pitanje se tek riješi onda kada usvojimo novi urbanistički plan koji bi trebao da bude svakog trenutka na stolu u Skupštinskom. Imamo velike razlike u cijenama između područja Sarajeva i istočnog Sarajeva. Naravno, sada to nije vaša nadležnost, potpuno drugi entitet je u pitanju, ali jesu li to ogromne razlike s obzirom na to, na tako malu udaljenost lokacija i da li tu postoji mogućnost da će doći u nekoj bliskoj ili daljoj budućnosti do nekih izjednačavanja cijena? Imate li možda te informacije? Hoće li na tom području istočnog Sarajeva doći do poskupljenja? Sarajevo je na neki način glavni grad. I ne samo istočno Sarajevo. Evo, imamo i situaciju Zedo kanton koji graniči, ili srednjobosanski kanton koji graniči sa Sarajevom, gdje su cijene znatno manje. Dakle, Sarajevo ima jedan, da kažemo, epitet ili jedan taj, drži taj jedan nivo koji je... Postoji cijena života u Sarajevu. Postoji cijena života u Sarajevu, zaista. Nisam siguran da će se ikad to izjednačiti, možda nekad u nekoj budućnosti, ali ko to sada može da previdi? Za realizaciju ovog programa podrške mladima, rekli ste, izdvojena su sredstva u iznosu od 3 miliona konvertibilnih maraka. Šta ste rekli, je li to manje ili više odnosno prethodne godine? Je li moglo biti izdvojeno više ovaj put? Pa mi generalno smo na početku, kad smo planirali budžet, stavljali 4 miliona i 130.000 je ukupno, s tim što su ovaj drugi dio je da preko stambenog kantonovog fonda. Tako, ali ovo je 3 miliona znači samo za mlade, ovaj ostali je također poticaj se može koristiti. Vjerovatno ćemo u rebalansu mi još više dati. Prošle godine, koliko se sjećam, negdje oko 2,5 miliona za mlade je izdvojeno, čini mi se, prošle godine.
ali subvenciju. Mi sad idemo dakle u sistem poticaja i ako kažemo da ćemo još ići u subvenciju sa određenom kvotom, vjerojatno će taj iznos biti negdje možda i do 5 miliona. Prošle godine, kažete, funkcionisalo je sa subvencijama pomoć mladih za rješavanje stambenog pitanja i prethodnih godina. Kako je prethodnih godina funkcionisala pomoć mladih? I prije dvije godine također je bila subvencija. Dakle, 19. godina i 20. godina bila su subvencije. To znači kad kupi mladi stan, par aplicira, ima uslove i dobit će 7 ili 10 hiljada. Jedna vlada je dala 7, druga dala 10 hiljada. Sada mi ćemo raditi poticaj plus subvenciju. Dakle, mi ćemo raditi kombinaciju. Nadam se kombinaciju jer vidim da su mladi zabrinuti. Ja kažem ne treba biti zabrinuti jer zaista smatram da će vjerovatno ova vlada u interesu ova vlada da ovoj populaciji osigura subvenciju. Dakle, 113 stanova, mjesec dana bit će otvoren javni poziv. Objasnili ste ko može aplicirati i rekli ste nam šta su prioriteti za bodovanje. To je ono što je trenutno najaktuelnije i najvažnije, vjerujem, u samom ministarstvu. Šta je još u fokusu vašeg ministarstva? Problemi poput problema parkinga u gradu i dalje su aktuelni, a nedavno ste izjavili da će biti u skorije vrijeme investirano preko 300.000 konvertibilnih maraka za sanaciju i rekonstrukciju garaža. Pa gledajte, pitanje je inače saobraćaja u mirovanju, kako se to već navodi terminološki, je pitanje ne samo Ministarstva komunalne privrede i prostornog uređenja, nego i saobraćaja, Ministarstva saobraćaja. Tako da ovi, recimo, određena parkirališta, parkomati u Sarajevu su u ingerencijama Ministarstva saobraćaja. Jedan dio je u nadležnosti komunalne privrede, odnosno rada koji je tim gazduje. Tako da to pitanje se mora zaista interresovno rješavati. Ovo kad se tiče Dobrinje i ovog dijela ovih 15 garaža, mi smo na neki način napravili jedan konsenzus, dogovorili smo se i kao vlada. Evo, bili smo neki dan i sa načelnikom općine Novi Grad. Dakle, mi ćemo u ovom trenutku smanjiti cijenu garažnih mjesta na tim dijeloma zbog neuslovnosti, dok ne izvršimo rekonstrukciju. Za rekonstrukciju imamo od rada neke predmjere, predračune, otprilike negdje među 20-25 hiljada po jednoj garaži u ovom trenutku. Kad pomnožimo sa 15 garaža, to je neke 300 hiljada maraka. Mi ćemo zajednički, dakle, i vlada i preduzeća koje gazduje, učestvovati u tome. Dakle, prvi korak je da ćemo smanjiti određenu cijenu tih mjesta, a drugi korak je da ćemo do kraja godine izvršiti rekonstrukciju tih garaža. Gospodine Hadžiahmetoviću, vi ste ministar komunalne privrede, infrastrukture, prostornog uređenja, građenja i zaštite okoliša kantona Sarajevo. Čini mi se da je ovo najduži naziv jedne funkcije u ministarstvima. Da, kad svašta nešto je u vašoj nadležnosti. Trebate, je li mnogo obaveza? Je li mnogo toga na vašim leđima? Kad trebate izgovoriti, morate godišnji odmor uzeti, jel kako ono kažu? Da, morate tražiti pomoć papira za svaki slučaj. Kaže neko, to su dva ministarstva. Nisu dva, to su tri oblasti. Dakle, imate komunalnu privredu sa 8 preduzeća koji su u takvom stanju, kako im jesmo, znamo kakvom su stanju. Imamo dakle, prostorno planiranje, uređenje kao građenje, dakle, gdje treba da se izdaju saglasnosti urbanističke i građevinske dozvole, da se vodi računa inače o urbanom planiranju. Imate zaštitu okoliša. Zaštita okoliša ona ne da da se gradi kako ne treba. Dakle, imate sada jednu situaciju u kojoj, evo vidite, Igman, Veliko polje, Bilašnica. Mnogo kritika ima na sve ove segmente koje stoje u ovoj vašoj funkciji i na prostorno uređenje i na zaštitu okoliša u kantonu Sarajevo. Šta se radilo u prethodnom periodu i da li možemo evo reći kada govorimo o tom prostornom uređenju i gradnji, vrlo često se govori o tome na koji način se danas grade stanovi i upitan je kvalitet te gradnje. Upitno je da li su te zgrade nove sposobne da izdrže, ne znam, neke nepogode, sutra zemljotrese i tako dalje. Je li regularno tu sve? Možemo li biti sigurni da na području kantona Sarajevo imamo zgrade koje se grade kako treba? Pa, vjerujte, ja ne bih sada govorio o onome što je bilo prije. Mislim, to vjerojatno treba neko drugi da kaže s aspekta struke u samom konstrukciji, da kažemo, statike i tako dalje, samog tog dijela.
način na koji se davale dozvole i saglasnosti, to je nešto o čemu smo govorili u proteklom periodu. Dakle, vi imate urbanističke planove, imate regulacione planove, ali u jednom trenutku mi vršimo izmjene i dopune. Pa onda prvo je to livada, pa je onda P plus 4, pa je P plus 6, pa je na kraju P plus 11 spratova. Pa se to završi u okvirima, da kažemo, izmjenama i dopunama, pa onda je tu Zavod za planiranje promijenio to i tako dalje. Ne želim da kažem da je to nije u redu. To je možda i zakonski, da kažemo, u redu, formalno, pravno. Ali se postavlja pitanje kako da mi u nekih 4, 5, 6 godina imamo takvu jednu ekspanziju gradnje na način koji nije, da kažemo, ortodoksni ili nije onaka kako je zakonska regulativa, nego idemo kroz izmjene i dopune. Znači, to je jedna sad stvar koja će vjerovatno u nekom narednom periodu biti predmet interesovanja. Evo, vidimo, javnost je već, ali pretpostavljam i nadležnih institucija koji se bave nadzorom, kontrolom, zakonitošću u radu i tako dalje. Tako da, s tog dijela, mislim, ta analiza vjerojatno će se praviti. Ja, kad se tiče sami zgrada, mi znamo da imamo zgrada koje nikada nisu dobile još ni upotrebnu dozvolu. Znate, vi imate u Sarajevu zgrada koje nisu dobile upotrebnu dozvolu. Jer nisu vodu priključiti kako treba. Nisu kanalizaciju priključiti kako treba. Dakle, da bi se neko priključio na odvodnju, ona mora biti odvojena, fekalna i oborinska. Međutim, mnogo zgrada je i jednu i fekalnu i oborinsku u jednu cijev, jako malog profila. Prva kiša izbije, jel, znači nije u redu. To su veliki propusti. Hoće li neko nekada odgovarati za te propuste? Jer evo, mi ovdje stalno imamo i u našem studiju uvijek tu priču o kom god problemu da govorimo. Vi nam kažete to je bilo za vrijeme onih drugih. Kao da posle vas će možda doći opet neko ko će reći to je bilo za vrijeme onih prethodnih. Da, ja opet kažem, ja nisam sada rekao ni jedni su ni drugi. Ja govorim generalno sad kao recimo direktor vodovoda i kanalizacije koji sam bio u prethodnom nekom periodu. Ja znam da su neke zgrade i tako dalje se priključivale izvan institucije ili izvan organa koji je zadužen da daje i saglasnost i da priključak nam. Na osnovu toga mi smo podnosili prvo informacije nadležnim tužilaštvima, nadležnim uredima za borbu protiv korupcije, nadležnim općinskim inspekcijama, kantonalnim inspekcijama. I to je ono što mi smo mogli da radimo kao preduzeće. Ja sad govorim, znači, dakle, o informacijama koje su provjerene i tako dalje. Ne možemo biti sumnjičavi. Znači, mi možemo reći da neko nije u redu tek onda kada neko... Da, kada imate dokaze za to. Da, hvala vam najljepše za ovo gostovanje, gospodine Hadžiahmetoviću. Hvala što ste govorili za novi dan i evo, nadam se da će proteći sve u redu sa ovim javnim pozivom i sa stanovima za mlade u kantonu Sarajevo. Hvala i vama na pozivu. Poštovani gledalci, Enver Hadžiahmetović, ministar komunalne privrede, infrastrukture, prostornog uređenja, građenja i zaštite okoliša kantona Sarajevo, govorio je za novi dan. Vi dalje ostanite sa nama. Družimo se sve do 11.